U prepunoj prinčevoj džami Bajram Namaz je predvodio i Bajramsku hudbu održao muftija Vahi Defendija Fazlović. Muftija Tuzlanski je u svom obraćanju vjernicima istakao da su najvažnija obilježja ovog Bajrama i badeti Hadža i Kurbana, čije vrednosti ga određuju velikim blagdanom. Sve ove islamske dužnosti imaju za cilj jačanje vjerovanja i bogobojaznosti. Sve ove islamske dužnosti imaju za cilj jačanje našeg imana i takvaluka vjerovanja i bogobojaznosti. Istinska bogobojaznost vodi najvišem stepenu ljudske plemenitosti, što je kriterij iz Kur'ana časnog «Inne ekremekum inda lahijet kakum» «Najugledniji i najplemenitiji kod Allaha je onaj koji je najbogobojazniji». Stoga je zadaća svakog ljudskog bića da razvije i usavrši svoja plemenita svojstva kako bi postigao Božije zadovoljstvo, ali i ostavio najbolje tragove u svom kratkom dunjalučkom životu po kojima će ga oni što dolaze znati i spominjati. Najbolji put za ispunjenje ovih uzvišenih, uzvišenih težnji je naša saradnja i međusobno potpomaganje u dobročinstvu i čestitosti a napuštanje dijela koja nas okreću u grijehu i neprijateljstvu. Muftija je naglasio da nas Bajram uvodi u stanje vjerničkog uzdizanja, ali da nas i snažno obavezuje na brigu o bratu, komši, zajednici i društvu. Pozivam vas da u danima ovog blagdana obnovimo i pojačamo svijest o bolu i nevolji drugoga. Budimo istrajni i ostanimo u zone koji su zapali u kušnje Zbog prirodnih nepogoda u proljeće i u kasno ljeto ove godine kada su naša humanost i solidarnost bile na provjeri, naša plemenitost na ispitu, a naši međuljudski odnosi u centru pažnje. Nemojmo napustiti i zaboraviti ljude kojima je pomoć potrebna. Činjenje dobra i međusobno pomaganje imperativ je Boga svemogućeg koji treba pojmati kao najviši princip ljudskog postojanja. Drugog dana Kurban Bajrama održeće se prijem za uzvanike iz javnog i verskog života koji će muftija Tuzlanski upriličiti u Behrambegovoj medresi u Tuzli.